Evo, koristim priliku da vam se zahvalim na dolasku i da odmah na početku kažem da osuđujemo hapšenje koje se desilo prije možda pola sata, najviše hapšenje narodnog poslanika Nebojše Vukanovića, koji je bio sa nama ovde na sastanku i izišao je na tren i nije se više vratio na ovu sjednicu. On je bio jedan od govornika i zaista je žalostno da se ne hapse oni koji šire paljevine i uništavaju imovinu, automobile i objekte poštenih građana Trebinja, ali se zato hapse narodni poslanici, a jedan od najistaknutijih je Nebojša Vukanović. Sa svoje strane, znači, kao predsjedništvo, zajedno sa načelnicima opštine ovdje koji su sa nama, osuđujemo ovakvo ponašanje i sa svoje strane i pružujemo Nebojši Vukanoviću svu podršku. Jedna delegacija, prije svega njegovih kolega, narodnih poslanika, ovog trenutka će otići, vjerovatno i ja sam sa njima u stanicu kako bi mu bili tu na raspolaganju i pružili mu podršku i sa svoje strane, evo, ovo je prva reakcija, neke druge reakcije će uslijediti kasnije.